Jona iziđe iz grada i sjede s istoka gradu. Načini ondje kolibu i sjede pod njom u hlad, da vidi što će biti od grada. A Gospodin Bog učini da izraste bršljan nad Jonom i pruži sjenu njegovoj glavi, te da ga izliječi od zlovolje. Jona se bršljanu veoma obradova. Ali sutradan, u osvit zore, Bog zapovjedi crvu da podgrize bršljan i on usahnu. Kad je ogranulo sunce, posla Bog vruć istočni vjetar. Sunce je palilo glavu Joninu, te je sasvim klonuo. Poželje umrijeti i reče: bolje mi je umrijeti nego živjeti. Bog upita Jonu: srdiš li se s pravom zbog bršljana? On odgovori: da, s pravom sam ljut na smrt. Gospodin mu reče: tebi je žao bršljana oko kojeg se nisi trudio, nego je u jednu noć nikao i u jednu noć usahnuo. A meni da ne bude žao ni Nive, grada velikoga, u kojem ima više od 120.000 ljudi koji ne znaju razlikovati desno i lijevo, a uz to i mnogo životinja.